Iako su pojedini segmenti deklaracije o reformi penzionog sistema nezavisnog udruženja penzionera prihvaćeni, najavljena reforma odlaže se do naredne godine. Nedavna izjava ministra financije Krstića razočarala je, često katastrofalna njegova izjava da se reforma penzijskog sistema odlaže za 2014. 2015. pa čak i do njihovog mandata 2016. Mi smo to odavno upozoravali, još 2005. godine, da četvrta vlada koja izbjegava onu reformu, korenitu reformu, to je već četvrta vlada koja izbjegava korenite reforme. Šta je zasnovano na toj korenitoj reformi? Zasnovana su 10 segmenta koje su došle u realizaciji, po našoj deklaraciji i rezoluciji došle su do realizacije 3 segmenta i mi smo to zadovoljni. Sa te strane, znači došla je evo sad i nacionalna penzija, došla je, sad je ostalo ono najrelevantnije. To je socijalna pravda, član Ustava 1 koja detira da socijalna pravda mora da bude, oblik i sadržaj socijalne pravde mora da bude zasnovan na model primjene penzije, koeficijent i model povećanja penzije. Znači, to nije urađeno još i to se izbjegava namjerno, mi to znamo i zašto. Ostalo nam je imovinsko-pravno stanje. Znači, imovinsko-pravno stanje je katastrofalno i tu vodi spor PIO fonda i vlada Srbije. I mi tu ne možemo da znamo ništa o čemu se radi. I treće, imamo sada i ono imovinsko-pravno stanje PIO fonda koje zastupa Savez penzionera i PUPS. Tu su ogromne velike kvadrature prostorija, takođe i banje, i tu je veliki kapital. I sad se postavlja pitanje zašto nemamo ušteda i štenje, što mera štenje koja je vlada zasnovala i ona želi da se sprovede mera štenje. Ušli u bloku sa 3 sindikata, stvorili smo blok jedinstveni koji ćemo da stupamo zajednički u Srbiji i nećemo stupiti pod broj 2, a to je ta deklaracija i temeljite reforme penzijskog sistema. Iz udruženja poručuju da neće odustati od namere da se sprovede temeljita reforma penzionog sistema koja je neophodna kako bi se uštedela sredstva iz budžeta Republike Srbije.